Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Vijesti radio televizije Slobomir. Na početku, evo tema koje su obilježile ovaj dan. Polaganjem vijenaca na spomeniku na Gradskom trgu obilježen dan specijalne brigade Garda Panteri. U prvom javnom pozivu za bespovratna sredstva Evropske unije, semberski poljoprivrednici uglavnom odustajali zbog nedostatka građevinskih dozvola. Šestu godinu za redom kreativka Dragana Zekić organizuje akciju pomoći maturantkinjama, a ove godine joj se pridružilo još 50 humanih ljudi koji će nekom uljepšati matursko veče. Danas je polaganjem vijenaca na centralnom spomeniku na Gradskom trgu obilježen dan specijalne brigade Garda Panteri. Ova jedinica je za svoje zasluge u toku rata dobila dva ordena, orden Nemanjića i Karađorđevu zvijezdu drugog reda. Ovo je bila i prilika da se još jednom ukaže na težak život boračke populacije i probleme koji još uvijek nisu rješeni. Garda Panteri je zvanično prvi put postrojena 2. maja 1992. godine. Kroz ovu jedinicu je prošlo 2512 vojnika. U toku borbenih dejstava poginuo je 101 pripadnik, od toga jedan komandant brigade, 4 komandira čete, 9 komandira vodova i 13 komandira odjeljenja. 764 borca je ranjeno, a neki od njih su ranjavani po 7 puta. Pošto je bila manevarska brigada, pokretna jedinica, dobro uigrana, uvježbana, na svim ratištima, na svim frontovima cijele Republike Srpske smo bili angažovani. I mi se ponosimo našom borbom, ponosimo se našim junacima. Jedinica nema iza sebe nikakvih mrlja, nemamo nikakvih ratnih zločina. I što je bilo nekih propusta, mi smo to procesirali sami u toku rata, tako da posle rata nijedan naš pripadnik nije pozvan na jedan sud za ratne zločine ili za bilo što drugo. Ratni put ove brigade je bio cijela teritorija Republike Srpske, a njeni pripadnici se suočavaju sa svim onim problemima koje ima i ostatak boračke populacije. Borci teško žive. Nikad gore nisu živjeli. Žive kao posle prvog i drugog Balkanskog rata. Prose po gradu, ne do Bog da izbije neki sukob, pošto u federaciji sve više i više udruženja najavljuju neke sukobe, čak javno prozivaju da se kriju puške ispod kreveta, da na jedno oko ne spavaju. Mi ne spavamo na oba. U ovoj jedinici smatraju da bi status boraca trebao biti bolji i da bi posle 25 godina trebalo biti rješeno stambeno zbrinjavanje porodica poginulih, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca. Ono što je do sada urađeno nije dovoljno, jer je prošlo mnogo vremena, a problemi ostaju nerješeni. Za sanaciju udarnih rupa na ulicama Bijeljine iz lokalnog budžeta izdvojeno je 80.000 konvertibilnih maraka. Podaci su nadležnog odjeljenja za stambeno-komunalne poslove. Izvođač radove je preduzeće Bijeljina put i nakon zimskog perioda do sada je izvršeno krpljenje udarnih rupa na najoštećenijim gradskim ulicama, a radovi će kontinuirano biti izvođeni i u narednom periodu. Uličnu mrežu Bijeljine čini 225 ulica ukupne dužine 175 km, a sanacija je završena ulicama Gavrila Principa, Nušićeva, Vuka Karadžića, Save Šumanovića, Svetog Save, Pantelinska, Ilije Garašanina, Danila Ilića, Stefana Dečanskog i Dušana Radovića. Zaduženost opština i gradova u Republici Srpskoj na kraju prošle godine iznosila je 298,25 miliona maraka, što je za 4,2 miliona maraka više u odnosu na prethodnu godinu. Podaci su to Ministarstvo finansija Republike Srpske, gdje su rekli da su najčešći razlozi zaduženosti lokalnih zajednica u Srpskoj refinansiranje postojećih kredita i finansiranje kapitalnih investicija. Tako su najveći procenat zaduženosti na kraju decembra prošle godine u odnosu na redovne prihode ostvareni u prethodnoj fiskalnoj godini, kako navode u Ministarstvu finansija, imali Bijeljina, Istočni Stari Grad, Brod, Doboj i Novo Goražde. Pojedinačni dug je promjenljiv jer se lokalne zajednice razlikuju po stepenu razvijenosti kao i po stalnim i dodatnim izvorima finansiranja. Razlikuju se i po samim uslovima iz kreditnih sporazuma, zbog čega je pri poređenju potrebna detaljnija analiza. Na primjer, grad Bijeljina u prvom kvartalu ove godine je smanjio procenat zaduženosti, objašnjavaju u Ministarstvu finansija.
Centar Bijeljine uskoro bi mogao da postane veliko gradilište nakon što je u martu usvojen regulacioni plan centra grada koji je važeći u narednih 10 godina. Trebalo bi odgovoriti na zahtjeve velikog broja vlasnika zemljišta koji žele svoje parcele dati za izgradnju stambeno-poslovnih objekata, ali i onoga što propisuje struka. Jedan od uslova za dobijanje dozvole za visoku stambenu izgradnju je jedno parking mjesto po stambenoj jedinici. Završetkom kanalizacije, elektrifikacije, izgradnjom nove vodovodne mreže i rekonstrukcijom ulica obezbeđeni su uslovi za intenzivnu izgradnju u centru Bijeljine. Regulacionim planom predviđena je značajna izgradnja objekata za više porodično stanovanje od 4-5 spratova. Da bi se dobila dozvola za izgradnju, moraju se ispuniti i određeni uslovi. Obuhvatom plana u centru grada nalaze se i dva objekta koji su na nacionalnoj listi spomenika Bosne i Hercegovine, Katolička crkva i Atik džamija, i na njima se ne smiju planirati nikakve intervencije bez saglasnosti Zavoda za zaštitu kulturno-istorijskog nasljeđa. Također u ovoj zoni su i objekti koji se nalaze na privremenoj listi nacionalnih spomenika. Do 27. marta sembirski poljoprivrednici su mogli da konkurišu za bespovratna sredstva EU za podršku primarne poljoprivredne proizvodnje. Minimalna bespovratna sredstva po jednom projektu bila su 97.000 maraka, a maksimalna 195.000. Iako su uslovi bili povoljni, mnogi aplikanti su odustali, a na kraju je predata samo jedna prijava. Sembirski poljoprivrednici su ove godine po prvi put mogli da apliciraju za bespovratna sredstva fondova Evropske unije. Javni poziv je izašao 1. februara u okviru EU for Business projekta, a vezanog za primarnu proizvodnju, odnosno poljoprivredne proizvođače. Sve do 27. marta, do kada je poziv bio otvoren, u Agrarni fond se javio veliki broj zainteresovanih proizvođača. Iako je bilo preko 100 onih koji su dobili osnovne informacije, urađene su pripreme za prijavu 5 projekata, a poslata je samo jedna. Njegova investicija je bila vezana za dogradnju ekonomskog objekta za obradu i skladištenje povrća. Veliki broj ljudi je u samom startu ne odustao, nego jednostavno vidio da ne ispunjavaju uslov posjedovanja važeće građevinske dozvole koja je bila uslov u slučaju da su proizvođači htjeli da uđu u investiciju i izgradnju objekata. Za neke poljoprivrednike iznos vlastitih sredstava koji su morali da ulože je bio preveliki, pa i to bio razlog za odustajanje. Obzirom da je ovo bio prvi javni poziv, u narednim se očekuje i veći broj prijava. Ja sam sigurna da će naši proizvođači sve više da se uključuju, jer je mogućnost povlačenja evropskih fondova zaista jedan izvrstan način da oni unaprijede svoju proizvodnju i da dobiju podršku. Sljedeći javni poziv izlazi polovinom godine i bit će namijen pravnim licima koja se bave preradom poljoprivrednih proizvoda, a krajem godine još jedan za lokalne zajednice i podršku ruralnim područjima. Sve informacije se već mogu dobiti u Agrarnom fondu. U ovoj godini očekuje se da u Banji Dvorovi uz pomoć osnivača grada Bijeljina bude završen zatvoreni terapeutski bazen i da se modernizuju smještajni kapaciteti, navodi se u godišnjem izvještaju rada Banje. U Banji Dvorovi smatraju da bi to trebalo da doprinese povećanju iskorištenosti smještajnih kapaciteta, da dovede do povećanja cena, a sve do postizanja boljih poslovnih rezultata. Sumirajući rezultate rada ranijih godina, u Banji ocjenjuju da je u 2018. godini došlo do znatnih pomaka u poslovanju, prvenstveno kroz pokretanje početnih investicionih aktivnosti, kao i do sveukupne stabilizacije stanja koje se ogleda u racionalizaciji i štednji na svim nivoima, a što je praćeno redovnim izmirenjem dospjelih obaveza. Za stabilizaciju poslova u Banji Dvorovi, grad Bijeljina se u prošloj godini kreditno zadužio 1 000 000 konvertibilnih maraka. Naša sugrađanka Dragana Zekić, koja se bavi izradom nakita i torbi već 6. godinu, organizuje humanitarnu akciju u kojoj maturantkinjama koje nemaju dovoljno finansijskih sredstava poklanja nakit, a iz godine u godinu njoj se pridružuje sa veći broj kreativaca, kozmetičkih i frizerskih salona, fotografa i butika, ali i onih koji su izrazili želju da maturantkinjama plate matursko veče ili kupe haljinu. Kada je prije 6 godina počela akciju poklanjanja nakita maturantkinjama koje su u lošoj finansijskoj situaciji, Dragana Zekić nije očekivala da će iz godine u godinu biti sve više onih koji žele da joj se pridruže ovoj lijepoj humanoj akciji. Sada je uz nju preko 50 humanih ljudi koji će nekome uljepšati matursko veče. Trenutno na spisku imamo 12 maturantkinja. Trudimo se da im obezbedimo baš sve.
Uglavnom, većinu sam već organizovala. Ostalo je još da ja napravim nakit i da podijelimo novčana sredstva koje smo prikupili. Podijelit ćemo i svi će da dobiju bar po dio ili čitav iznos za večeru. A što se tiče onog što je ostalo, imamo još sigurno šminkanje za 7-8 djevojaka i nokte. Tako da, ukoliko neko možemo da pomognemo, makar taj mali dio da isfinansiramo, eto bar šminku i nokte mogu da dobiju ako je nekom to ostalo. Djevojke se prijavljuju anonimno na Draganin profil, na Facebooku ili Instagramu. Dosta djevojaka se stidi da se javi, pa onda javi se komšinica, tetka, ona uvijek neko kaže, zatraži pomoć, pa se dogovorimo, daju meni broj telefona, pa se ja javim, pa ih pitam jel treba pomoć, jel mogu kako da pomognem makar jednim dijelom, tako da se sve dogovorimo na kraju. Bilo je dosta situacija da djevojke hoće na pola akcije da odustanu, ali uvijek pričamo, dogovaramo se, tako da popuste na kraju. I ova akcija je primjer da humanost još uvijek postoji, a Draganu posebno raduje što je svake godine sve veći broj onih koji žele da pomognu maturantkinjama, kao i dobra saradnja između učesnika. Planira da ovu humanu aktivnost nastavi i narednih godina, a postala je uzor sličnim akcijama i u drugim gradovima. U nastavku u grada pogledajmo planirane isključenje električne energije. Sutra će jutro biti umjereno do potpuno oblačno i suvo. Prije podne su mogući lokalni pljuskovi na istoku, sjeveroistoku i Hercegovini. Tokom dana promjenljivo oblačno sa dosta sunca, također i nestabilno, pa se mogu očekivati pljuskovi u Semberi, Krajini i Hercegovini. Vjetar slab do umjeren južni u skretanju na zapadni, dok će u Hercegovini i Romaniji biti pojačan. Minimalna temperatura bit će od 4 do 12, a najviša dnevna od 16 do 22 stepena. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. Polaganjem vijenaca na spomeniku na gradskom trgu obilježen dan specijalne brigade Garda Panteri. U prvom javnom pozivu za bespovratna sredstva Evropske unije, semberski poljoprivrednici uglavnom odustajali zbog nedostatka građevinskih dozvola. Šestu godinu za redom kreativka Dragana Zekić organizuje akciju pomoći maturantkinjama, a ove godine joj se pridružilo još 50 humanih ljudi koji će nekom uljepšati matursko veče. Grad je završen, a sa vama smo ponovo u 19.30.